namjeri da obilježi dan univerziteta i jubilej 10 godina obnove državne nezavisnosti, Univerzitet Crne Gore odlučio da organizuje naučnu konferenciju na kojoj će predmet istraživačke pažnje biti savremena Crna Gora. Smatrali smo da je takvo tematsko opredeljenje naučno opravdano, jer smo u istraživačkom sagledavanju naše savremenosti i objašnjavanju onih fenomena i procesa koji određuju i često opterećuju našu stvarnost, napravili tek nekoliko skromnih koraka. Zato možemo reći da je naše opredeljenje da ova konferencija bude posvećena Crnoj Gori na početku 20. vijeka odredila naučno-istraživačka opravdanost i društvena važnost tema kojima će se konferencija baviti. Uvažavajući neophodnost selekcije tema koje treba da budu predmetom naučne konferencije, odlučili smo da pažnju usredsredimo na dva aspekta naše stvarnosti. Prvi je regionalni položaj i značenje Crne Gore, a drugi savremeni identitet crnogorskog društva u okviru kojeg prepoznajemo fenomene multikulturalnosti, tolerancije različitosti i egzistencije različitih kulturoloških matrica. I jedan i drugi aspekt nudi različite istraživačke pristupe i otvara prostor za različita promišljenja koje se tiču Crne Gore, ali podjednako i jednog osobenog balkanskog iskustva koje ona predstavlja. Mislim da je u dosadašnjim istraživanjima već prepoznata specifičnost regionalne uloge i pozicije Crne Gore. Isto tako, brojni istraživači su konstatovali da je crnogorsko multietničko društvo društvo različitosti sa najnižim stepenom konfliktnosti u regionu. Istraživače je ponajviše intrigiralo tumačenje modela održivosti Crne Gore u kriznim periodima. Taj se model pokazao važnim i u našoj novijoj istoriji, kada je Crna Gora uspjela da sačuva međunacionalnu stabilnost, da bi posle obnove nezavisnosti 2006. godine uspjela da napravi ogroman napredak u izgradnji regionalnih veza i politici saradnje i povjerenja. Rezultatima, ali ne manje i perspektivama takvog crnogorskog puta, odnosno crnogorskog modela, posvećena je naučna konferencija Crna Gora na početku 21. vijeka. Ova konferencija treba da doprinese svestranom i utemeljenom sagledavanju našeg neposrednog iskustva i naše stvarnosti, ali i da ponudi mogućnost da se misli o vremenu koje će da dođe. Naravno, nije zadatak naučnog skupa da pravi bilanse jedne epohe u životu države i društva ili da sudi o njegovoj bliskoj savremenosti, ali jeste da o njima misli i da ih sa naučnog stanovišta preispituje. Shodno tome, istraživači iz Crne Gore i inostranstva će tokom prvog dijela skupa iznijeti stavove o aktuelnoj regionalnoj poziciji Crne Gore, značaju koji ona ima u regionu i njenoj ulozi u regionalnoj saradnji i integracijama. Pažnja će biti posvećena rezultatima i efektima regionalnog pozicioniranja Crne Gore, geopolitičkom aspektu njenih euroatlantskih integracija, kao i procesu prevazilaženja negativnog nasljeđa prošlosti, koje je danas izvor konflikata i nerazumijevanja. U drugom dijelu skupa, istraživači će se posvetiti savremenom identitetu Crne Gore, činiocima njegovog formiranja, problemima u oblikovanju nacionalnog identiteta nakon obnove nezavisnosti, uticaju neriješenih identitetskih pitanja na dalji demokratski razvitak Crne Gore, ulogom manjinskih naroda u njenom političkom životu. Rezultati naučnih istraživanja koji će biti saopšteni na ovom skupu nesumnjivo će sadržati korisne uputstva za oblikovanje identitetske politike i izgradnju Crne Gore kao savremenog društva različitosti. Vjerujemo da će ova naučna konferencija, upravo zbog toga što je posvećena ovim fenomenima i procesima naše sadašnjosti, ukazati na njihov istraživački značaj i potencijal, a zatim i na potrebu naučne zajednice koja okuplja istraživače iz oblasti društvenih nauka, da se programski posveti izučavanju savremenih tema koje imaju poseban značaj za društvo čiji su dio. Svjesni smo činjenice da pionirski ulazak u jednu naučnu oblast uvijek prati i neki demotivacioni faktor, kakvi su nepostojanje istraživačke osnove i metodoloških uzora, te uticaj izvan naučnih faktora koji određuju savremenost koju treba izučavati. Ipak, važnost ovih tema i društvena potreba da se njima sistematski posvetimo obavezuje nas na istraživački ulazak u stvarnost koju živimo i koja nas dijelom i opterećuje. Na kraju,
u ime organizacionog odbora naučne konferencije Crna Gora na početku 21. vijeka, želim da izrazim zahvalnost svima koji su prihvatili da učestvuju u njenom radu i time doprinesu naučnom izučavanju tema, pojava i procesa koji se tiču savremene Crne Gore. Imajući u vidu respektabilnost naučnih imena iz Crne Gore i inostranstva, koja učestvuju na naučnoj konferenciji i imajući u vidu rezultate njihovog dosadašnjeg naučnog rada, uvjereni smo da će naučna konferencija ispuniti zadatak zbog kojeg je organizovana. Hvala vam.